sportskih klubova. Živinjski sportski vikend protekao je u znaku boksa. U organizaciji boksarskog kluba Migo održana je revija boksa pod nazivom Živince 98, koja je ujedno svojevrsna reakcija na neopravdano donesenu odluku predsjedništva kluba o privremenom obustavljanju rada i nastupanja Miginih boksera u ligaškom takmičenju. Već dokazani bokserski radnik, veliki entuzijasta i trener Ramiz Ajić uspio je okupiti 18 boksera iz 7 klubova. Osim domaćih boksera, bosansko-hercegovačkih potencijalnih reprezentativaca, Mančića i Bošnjakovića, na reviji su se pojavili imena kao što su Šaban Demirović iz Banovića, Bakić Enes iz Bihaća, Ahmetović, Emir juniorski prvak Bosne i Hercegovine iz Tuzlanskog Zmaja i velika bosansko-hercegovačka bokserska nada Mirko Barišić iz domaćeg kluba. Bokseri su nastupili u dvije konkurencije, juniorskoj i seniorskoj. U uvodnoj borbi sastali su se u papir kategoriji domaći bokser Spahić i Kličić iz Bihaća. Na poene pobjeda je pripala domaćem bokseru. U velteru Fasli Mehmedi nastavio je seriju pobjeda domaćih boksera. Prekidom borbi savladao je Feleša iz Tuzlanskog Poštara. U lahkoj kategoriji odboksovana su tri meča, a pobjede su izvojevali Čenanović iz Bihaća, Šehić iz Slobode, domaći bokser Šehović u sudaru s Malagićem iz Poštara, Pavićem iz Mige i Tahirovićem iz kluba borovačkih sportova Banovići. Bišćanin Bejdić u poluvelter kategoriji klasičnim nokautom savladao je Mersudina Mazića iz Mige. Najbolja borba revije po mnogim ocjenama viđena je u velteru između Mirka Barišića i juniorskog prvaka Bosne i Hercegovine Ahmetovića iz Tuzle. U svih pet rundi domaći bokser pokazao je mnogo više, zadao više čistih udaraca, oduševivši živinjičke ljubitelje boksa. U polusrednjoj kategoriji sudarili su se dva velika znalca, Dževad Mandžić i Šaban Demirović iz kluba borilačkih sportova Banovići. Za nijansu domaći bokser bio je bolji, ali sudije su ovaj meč proglasile neriješenim. U neravnopravnoj borbi poluteškaš Bošnjaković primorao je na odustajanje od borbe Bišćanina Bakića. Za konačnu ocjenu revije pitali smo glavnog krivca za ovo, Ramiza Ajića. Mi smo dokažemo da možemo mi. Ja kao sam pojedinac. A što mislite kad bilo 20 ljudi uzbilo? Onda bi mi napravili reviju svjetskog i evropskog i svjetskog ranja. Znači možemo mi, Bog će borat ovdje biti. Revija je uspjela. Probao svoje juniore koji su bili na juniorskom prvenstvu. Probao seniore Mančića i Bošnjakovića. Vidite se, neću sad kažem. Ona vidite Živinčani. Revija je uspjela i Bog ide u Živinčama i dalje. Mada moji boksari žao mi, odnosno druge klubove za ovu takvu zonu. Ali sam sljedeće godine ako Bog da imat mi prvaka, ekipnu prvaka države Bosne. Poslije ovoga nadamo se da će ova jednogodišnja obustava, da tako kažem obustava rada bokserskog kluba Migo biti. Ja se nadam. I vidjeli onaj da ipak mogu i možemo još bolje 10 puta. Ovo je samo onaj uvertira pred ako Bog da redi neki mač koja podržava 25. oktobra ovdje u Živincima. Sve mečeve vodili su savezne boksarske sudije iz Tuzle i Živinca pod prispotrom gospodina Maje Malčića, selektora juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine, koji nam je na kraju revije izjavio. Mogu vam reći da sam pozitivno iznenađen kvalitetom održanih mečeva, obzirom da je ovo jedan od prvih mečeva u jesenskom dijelu prvenstva. Mi uskoro očekujemo još nekoliko mečeva, jer ovo je ovo su sve pripreme za mečeveška reprezentacija Hrvatske. Mi 26. septembra imamo juniorski susret s reprezentacijom Hrvatske, a 30. oktobra seniorski meč reprezentacije Hrvatske. Da bi mi izgustili što bolje formu takmičara, mi smo planirali iduće nedjelje u Banovićima jednu juniorsku reviju, a možda krajem mjeseca, sredinom mjeseca septembra i jednu seniorsku reviju kako bi što spremnije dočekali ove susrete sa reprezentacijom Hrvatske. Mogu vam reći da sam pozitivno iznenađen još jednom kvalitetom prikazanog boksa i obzirom da takmičari nisu u punoj pripremljenosti, koristit će se zadovoljio.
vi pretpostavljam da znate za odluku predsjedništva kluba, bokserskog kluba Sakić Migo o prestanku rada. Oni kažu privremenog jednogodišnjike. Posle ove revije zamolim vas za vaš komentar. Znate što ja kad sam čuo da bokserski klub Migo zamrzava svoj rad, ja sam se toliko iznenadio jer u ovih nekoliko godina od ratne olimpijade kroz ovaj klub prodeselo je toliko kvalitetnih takmičara da je to prava šteta za bosansko-hercegovački boks, a mislim i za Živinice. Po meni, vi ste vidjeli danas da je nastupao 7-8 takmičara iz Živinica, da su prikazali jako, jako dobar kvalitet, da su i fizički i tehnički spremni i da je to velika šteta za grad Živinice. Mislim da bi političke strukture i sportski radnici u Živinicama mogli snage da ovaj klub ostane da se takmiči u Ligi Bosne i Hercegovine. Svesrdnu pomoć u organizaciji bokserske revije Živinice 98 pružili su mješovita srednja škola Živinice i koalicija za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu.